Leskovac, 9. Damir Marčeta, 10. Rade Krunić, sa brojem 15. Uroš Sinđić, 19. Goran Janković, 21. Ognjen Damjanović, 44. Stefan Neškovski, trener Spasija Jelačić. Za domaću ekipu nastupit će sledeći igrači. Sa brojem 22. Ognjen Čančarević, 24. Petar Pavlović, 7. Slavko Marić, 19. Vladimir Bubanja, 5. Lazar Rosić, 32. Ivan Petrović, 88. Radovan Krivokapić, 6. Stefan Nedović, sa brojem 8. Bojan Beljić, 11. Aleksandar Stojmirović, sa brojem 18. Kapitan ekipe Darko Spalević, trener Radmilo Ivačević. Glavni sudija na utakmici Nino Konstantić iz Surdulice. Pomoćnici Srđan Milutinović Niš, Miloš Gagić Negotin. Četvrti sudija Darko Razilac iz Kraljevo. Hvala.